Prisustvovali smo promociji udžbenika hirurgija profesora doktora Salahudina Dizdarevića i njegovih saradnika. Izdavač udžbenika je Farmaceutsko-zdravstveni fakultet Univerziteta u Travniku, a promocija je održana u Bošnjačkom institutu u Sarajevu. Ovaj udžbenik ima za cilj da studentima obezbijedi praktična i teorijska saznanja iz oblasti hirurške nauke i zdravstvene njege pacijenata. Ovo je jedan vid da se priđe ka studentima, jer student ako nema dobrog udžbenika, on ne može da spremi dobro ispit. I to je glavni razlog da student dobije, da bi onda mogao usvojiti jedan dio znanja, tako da ne samo to znanje da ga odnese sa sobom, a knjigu sam predvidio i da je nose kad budu stručnjaci u svojoj ordinaciji. To je jedinstven udžbenik na našem prostoru i nastao je kao rezultat timskog rada, a nakon temeljne analize obrazovnog sistema Bosne i Hercegovine shodno standardima Evropske unije i bolonjskog procesa. Ovaj udžbenik je napisan na savremen i pristupačan način, a namijenjen je studentima biomedicinskih i zdravstvenih fakulteta i u skladu je s njihovim aktuelnim silabusima. Udžbenik koji se može koristiti i, što bi se reklo, sa stručnog aspekta u oblasti opšte medicine, u oblasti sekundarnog i tercijarnog nivoa zdravstvene zaštite, posebno kad su u pitanju specijalizanti i oni koji su u procesima edukacije. Što je to jedan integrativni udžbenik, jedan određen na našim prostorima koji daje cjelokupni pristup općoj i ratnoj hirurgiji od uvoda, etiologije bolesti, načina postupanja u slučaju konzervativnog liječenja koje je također prisutno u hirurgiji do operativnog liječenja. Među autorima saradnicima ovog udžbenika bili su i Dino Dizdarević, Kenan Karavdić, Nermin Granov, Nedžad Rustempašić, Adnan Šatrović i Almo Efendić.